moitié du travail, le reste, c'est le travail. La moitié de opremu koju vidite ispred vas, deo opreme nosi jedan tim. Rektor univerziteta i univerzitet odbrane se nalaze u sastavu Ministarstva odbrane i za svoj rad odgovaraju ministru odbrane Republike Srbije. Trenutno se na univerzitetu školuje oko 2200 ljudi. Sedište su također vrlo komforna za vrlo, kad se ide preko teškog terena. Ovo oružje. Oni vole da imaju mogućnost da mogu i ručno da gađaju. Da, inače da se već napad nije.